Poštovani gledaoci, moje ime je Milica Karanović, a vi pratite turističke vesti. Hosting 022. Cena hostinga već od 2000 dinara godišnje. Najpovoljniji audio i video stream. Hosting 022.com 063 11 700 12. Avantura park u Leskovcu zvanično je otvoren u okviru sportsko-rekreativnog centra Dubočica, a posetioci imaju prilike da se zabave i rekreiraju u prisustvu radnika sportsko-rekreativnog centra koji su prošli kroz specijalizovanu obuku za pomaganje korisnicima na stazi sa preprekama i ziplajnu. U izgradnju i instalaciju Avantura parka je uloženo oko 7 miliona dinara koje je izdvojilo Ministarstvo bez portfelja zaduženo za demografiju i populacionu politiku preko projekta Radimo za bolju budućnost dece. U Ćupriji je počela realizacija projekta digitalizacije kulturnog nasljeđa rimskog grada Horeum Margi pod nazivom Izložba proširene stvarnosti antičkog grada Horeum Margi. Sastankom predstavnika Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja i opštine Ćuprija. Cilj projekta je obezbeđivanje pristupa istorijskom nasljeđu kulturnog i duhovnog sadržaja muzeja Horeum Margi Ravno u Ćupriji kroz materijalnu animaciju i virtualnu rekonstrukciju objekta, pratećih sadržaja i života u određenom istorijskom periodu. Projekat vrednost 1.367.000 dinara finansira Kabinet ministra bez portfelja zaduženog za inovacije i tehnološki razvoj, a rok za završetak projekta je 31. decembar. U planu je izrada sajta muzeja, čime će muzej i sam arheološki lokalitet biti dostupni široj javnosti. Otvaranje izložbe planirano je za kraj decembra na otvoreno. Manifestacija Green Step mini festival ekologije pod otvorenim nebom organizuje se po prvi put 27. i 28. septembra u Stepojevcu. Projekat Green Step je usmeren na podršku zelenim preduzetničkim idejama kroz predstavljanje primjera dobre prakse i edukaciju. Ideja zelenog preduzetništva je usmjerenost ka principima održivog razvoja, zadovoljava sadašnje potrebe ne ugrožavajući mogućnost budućih generacija. U okviru dvodnevnog programa manifestacija održat će se veliki broj predavanja i radionica na temu očuvanja životne sredine, zelenih poslova, reciklaže, ekološkog turizma, ekološke poljoprivrede i rekultivacije zemljišta. Ulaz na manifestaciju je besplatan. Međunarodni BIN festival održat će se 21. i 22. septembra na Salašu 137 na Čeneju. Ovo je međunarodno takmičenje u kuvanju pasulja na tradicionalan način. Pored takmičenja posetioci mogu da uživaju u neodoljivim ukusima raznih jela od pasulja, ali i u ostalim specijalitetima vojvođanske kuhinje. Salašarska pijaca kao prateći deo festivala pruža mogućnost degustacije ili kupovine proizvoda domaće hrane, rakije, vina, organskih proizvoda ili zimnice. Prikazano je i tradicionalno pečenje rakije uz mogućnost degustacije. Uz prepoznatljive ravničarske igre kao što su bacanje starog bicikla u dalj, navlačenje konopca, brzo prenošenje pasulja, posetioci su u prilici da prođu školu jahona ili vožnju pijakerom uživajući u idiličnom ambijentu vojvođanskih salaša. Pripremljen je bogat muzički program, vredne nagrade, specijalni gosti i nagradna igra za posetioce. Gledali ste turističke vesti, hvala vam na pažnji i doviđenja.